Turistička organizacija Vojvodine predstavlja se na sajmu turizma i kampu opreme Alpe Andrija u Ljubljani uz celokupnu turističku ponudu sa akcentom na aktivan odmor i vinski turizam. Tokom 7 dana biće predstavljene glavne manifestacije u Vojvodini koje će se održati ovoga proleća, a pre svega to su gastroturistički programi hrane i pića. Na štandu turističke organizacije Vojvodine predstavljaju se i lokalne samouprave, a među njima je i opština Šid sa svojom turističkom organizacijom. Prva u nizu ovogodišnjih manifestacija jeste Šidska kobasacijada koja promoviše prerađivače suhomesnatih proizvoda, a bit će održana 10. februara u sportskoj hali u Šidu. Kad su u pitanju turisti, možemo reći da gosti iz Slovenije zauzimaju 8. mjesto po broju poseta turista u Vojvodini, a zaočekivati ih je kao i prethodnih godina da će biti prisutni i u Šidu na predstojećoj šidskoj kobasicijadi.